Retko ko ne voli novogodišnju atmosferu na ulicama svoga grada. Razne lampice, ukrase, a od prošle godine i svetleća kočija činili su da Zaječar tokom praznika bude lepši i svetliji. A da bi takav bio tokom narednih meseci, pobrinuće se radnici javnog komunalnog preduzeća Timok održavanje, koji uveliko postavljaju novogodišnju rasvetu. Pa javno komunalno preduzeće Timok održavanje Zaječar je krenulo blagovremeno sa postavljanjem novogodišnje rasvete. Ono što je sigurno jeste da ćemo u narednih 10 do 15 dana raditi na tom poslu, kako bi i ove godine u vremenu novogodišnjih praznika svako ko poseti grad Zaječar i ko prođe centrom grada i širim centrom grada mogao da uživa u novogodišnjim ukrasima. I prošle godine i ove godine, za razliku od većine gradova, sve novogodišnje ukrase rade isključivo naši radnici. Počeli su već sa pravljanjem novih ukrasa. Ono što je već sada sigurno jeste da ćemo ove godine spremiti i napraviti manji broj novogodišnjih ukrasa koji će, moram da napomenem, biti sa umetničkog aspekta znatno ozbiljniji ukrasi. To su ukrasi koji će krasiti sami grad kako noću, tako i danju, za razliku od prošle godine gde su do izražaja novogodišnji ukrasi dolazili samo tokom noći. Ako pominjemo finansijske izdatke, sigurno da će ove godine finansijski izdaci biti daleko manji u odnosu na prošlu godinu. U skladu sa tim što sam već rekao da ćemo odraditi znatno manji broj ukrasa za koje je potrebno malo finansijskih sredstava, a više umeća. Još uvek se radi na pripremi pojedinih ukrasa, a kroz nekoliko nedelja radnici javnog komunalnog preduzeća Timok održavanje postavit će celokupnu novogodišnju dekoraciju, pa će Zaječar opet zasijati svojim prazničnim sjajem.